8. rujna 1943. počinje njemačka operacija Akse u Dalmaciji. Napadne operacije istodobno kreću prema Zadru, Šibeniku, Splitu i Dubrovniku. U napadu na Split Njemci namjeravaju zračnim mostom izvršiti streloviti manevar i iznenaditi protivnika. Za takav potez ključan im je gradić Sinj i njegov aerodrom Piket. Desant započinje prvog dana operacije. Transportnim zrakoplovima Ju-52 pristiže prva bojna prve SS pješačke pukovnije, princ Eugen. Njemci bez borbe zauzimaju Sinj, razoružavaju 25. talijansku pješačku pukovniju i osiguravaju aerodrom za nastavak zračnog mosta. U tome im je od velike pomoći 27. ustaška bojna, koja je sa svojih 1000 vojnika već u gradu. Sutradan u zračnu luku sliječe Obersturmbannführer Heinrich Petersen, zapovjednik prve bojne. Odmah preuzima zapovjedništvo i bez oklijevanja kreće prema Splitu. Bojna koju predvodi sastoji se od nekoliko stotina lako naoružanih pješaka bez transportnih sredstava. Njemci su na noćnom maršu napadnuti kod Brnaza i Dugopolja, ali brzo savladavaju otpor i nastavljaju dalje. Oko 2 sata u noći stižu blizu Kilisgrlu, gdje ih dočekuje mitraljeska vatra sa dominantne uzvisine Kočino brdo. Petersen je tu zaustavljen i tek se ujutro odlučuje na napad. U tome mu potpuno neočekivano pomaže i artiljerijska vatra iz pravca Klisa, po čim se djelovanjem partizani povlače. Nakon razoružavanja malog talijanskog uporišta, Njemci ulaze u Kilisgrlo i prilaze srednjovjekovnoj utvrdi koja čuva prolaz prema Splitu. Garnizon Kliške tvrđave sačinjavalo je oko 700 talijanskih vojnika sa 4 haubice 100 mm te manji broj oružnika NDH. Oni su u proteklim danima otezali pregovore s partizanima i izbjegavali da im se predaju ili pređu na njihovu stranu. No Njemci nemaju vremena za talijanska kolebanja. Nakon što su zahtjev da tvrđava pređe na njihovu stranu osnažili samo jednim hicem iz minobacača, garnizon im se predao. Držanje Talijana na Klisu, ključnom položaju za cijeli tijek bitke, određeno je najviše čvrstim pronjemačkim stavom artiljerijskog poručnika Kastela. On je uticao na to da pregovori s partizanima ne uspiju, da se Njemcima u ključnom trenutku pruži vatrena potpora i da im se na kraju preda tvrđava. Jedan je to od mnogih slučajeva rujna 1943. kada je sudbina brojčano jakih, ali demoraliziranih, kolebljivih talijanskih postrojbi bila određena odlučnošću nekolicine pojedinaca. Vojnik Petersen odlučio nakon kratkog odmora nastaviti putem Klis-Split. No čim se počeo spuštati vijugavom cestom, na njega se sručila bočna vatra sa grebena kozjaka i paljba minobacača smještenih kraj sela Mravinci. Iako je imao direktnu zračnu podršku, Petersen je nakon nekoliko sati borbe bio primoran na povlačenje u sigurnost Kliške utvrde. Vatrom sa grebena zaustavili su ga postrojbe prve dalmatinske brigade, s kojima se borio i na ulasku u Klisgrlo. Direktno između njega i Splita stajali su novoformirani odredi koji će tijekom bitke prerasti u 4. splitsku brigadu. Pored navedenih formacija, na širem splitskom području nalaze se tetinski i biokovski odred i batonjon Skorpik na istoku, te šibenski i trogorski odred na zapadu, štiteći svaki sa svoje strane bočne prilaze gradu. Sve te partizanske postrojbe su u hodu i većinom uspješno razoružale brojne manje talijanske garnizone i formacije. Pritom su se popunile oružjem i novim dobrovoljcima te postupno prerasle u bataljone novoformiranih brigada. Dok njemačka ofanziva neumitno napreduje prema Splitu, 13.000 talijanskih vojnika divizije Bergamo i drugih manjih postrojbi stacioniranih u i oko grada nalazi se u sve težoj situaciji. Njihov zapovjednik general Bekuci je pred ozbiljnom dilemom kako postupiti dalje. Zapovjedi koje stižu iz Rima upućuju ga na to da zadrži oružje i položaje te da se zajedno sa partizanima suprotstavi Njemcima. Sa druge strane, njegov neposredni nadređeni general Umberto Spigo već je prešao na njemačku stranu, te mu iz Zadra poručuje da nastavi rat na strani fašističke osovine. Taj je zahtjev ojačan i ozbiljnom prijetnjom zračnih napada njemačkog zrakoplovstva. Na Talijane, koji su gusto koncentrirane u vojarnama u Splitu i nemaju ozbiljnu protuzračnu zaštitu, to bi moglo imati teške posljedice. Ono o čemu general pogotovo mora voditi računa je stanje u samom gradu i među trupama. Jer do Bekuci razmišlja, vojska mu se pred očima raspada. Građani Splita su odmah nakon kapitulacije Italije iskoristili neodlučnost Talijana i počeli preuzimati vlast nad svojim gradom. U tome ima dosta spontanosti i dalmatinskog temperamenta. Grupe Splićana na ulicama samoinicijativno razoružavaju manje formacije talijanskih vojnika.
Mnogi Italijani bez prisile odbacuju oružje i opravu. Narod upada u skladišta i bez kontrole raznosi hranu, odjeću i obuću. No istodobno na scenu stupa do tada skrivena, ali dobro organizirana, disciplinirana i masovna organizacija splitskih aktivista i simpatizera Narodno-oslobodilačkog pokreta. Oni se stavljaju na čelo narodne mase i odmah počinju sa uspostavljanjem civilne vlasti i kakve takve kontrole nad gradom. Svjesni su da se Split od Njemaca može braniti samo privremeno i fokus im je na dvije stvari. Prvo, oružje i ratni materijal talijanskog garnizona dovesti u partizanske ruke. Drugo, što veći broj Splićana uključiti u redove narodno-oslobodilačkih vojski. Za što potpunije ostvarenje tih ciljeva od ključne važnosti da se Talijani stave na njihovu stranu ili što je vjerojatnije, da se mirno predaju i pođu kući. Pregovori između partizanske i talijanske strane počinju 9. rujna. Pred neodličnog generala Bekucija izlazi visoko rangirani partizanski pregovarački tim, sastavljen od Vicka Krstulovića, Ive Lole Ribara i Koče Popovića. Podršku im pruža britanska vojna delegacija koju vodi bojnik William Deakin i koja Talijanima nudi pomoć u evakuaciji prema domovini. Nakon 4 dana otezanja, Bekucija je prisiljen suočiti se sa realnošću i potpisati predaju garnizona u Splitu. Time sebi i svojim vojnicima osigurava garanciju slobodnog prolaza prema Italiji u zamjenu za mirnu predaju ratnog materijala. Manji dio talijanskih časnika odlučuje se oglušiti o Bekucijev sporazum i zadržati ljudstvo i oružje u postrojbama koje su im povjerene. Namjera im je održati se na terenu kao kraljevska talijanska vojska i izvršiti naređenja iz Rima, pa makar to značilo savezništvo s partizanima i sukob sa Njemcima. Nakon postignutog sporazuma, antifašisti preuzimaju potpunu kontrolu nad gradom. Bitni objekti su stavljeni pod zaštitu, a djelomično se uspostavljaju i komunalne aktivnosti. To se pogotovo odnosi na distribuciju hrane, čija su skladišta stavljena pod stražu. Trenutak trijumfa nad Talijanima je i trenutak za pravdu, ali i osvetu. Talijani su sporazumno predali 22 pripadnika svojih snaga, kako bi pred ratnim vojnim sudom odgovarali za ratne zločine. Pored toga, i mimo formalnog suda, na meti osvete i likvidacije su fašistički funkcioneri, crnokošuljaši i policijski dužnici, te nekolicina civila koje partizanske strukture smatraju krivima za fašističko djelovanje. Počelo je bombardiranje grada, koje vrše njemački avioni Ju-87 Stuke i sastava 151. zrakoplovne pukovnije stacionirane u Mostaru. Prvo su stradali brodovi u gradskoj luci, pa je tako rumunjski brod Balčik potpuno uništen u detonaciji streljiva koje je prevozio. Nastavilo se gađanjem brodogradilišta i veliki skladišta, ali je u napadem nastradao i veći broj stambenih zgrada. Ukupno je u bombardiranjima poginulo 100 Splićana i veliki broj Talijana. Samo je u napadu na vojarnu u Spinutu poginulo 200, a ranjeno 300 vojnika. Predaja Talijana omogućuje partizanima da napokon dođu do većine materijala u talijanskim skladištima i organizirano ga zapute u dva pravca. U većoj mjeri u transporte na slobodni teritorij preko Mosora i dalje i u manjoj mjeri u novoformirane odrede na fronti prema Klisu. Ti odredi se stvaraju od više tisuća Splićana, Kaštelana, Solinjana i ostalih stanovnika okolice grada, koji se postupno, dan za danom, uključuju u obranu. Novi borci imaju generalno visok moral, ali su potpuno neiskusni, često nedisciplinirani i skloni panici u situacijama kao što su zračni napadi. U tek osnovanim, improviziranim postrojbama zapovjednog kadra i formalne strukture gotovo da i nema. Situacija na Klisu se značajno mijenja 13.9. kada se iz pravca Sinja do izoliranih Njemaca probija jako pojačanje, sastavljeno od 4. bojne 1. SS pukovnije te manjih dijelova drugih postrojbi 7. SS divizije. U grupi se nalazi i dio 27. ustaške bojne iz Sinja. Petersen sada raspolaže sa 1800 Njemaca, Talijana i ustaša, te 14.9. vrši novi napad. Glavni napad prema Splitu kreće u dva smjera, jedan prema Solinu i drugi u pravcu izvora Jadra. Da bi osigurao desni bok, Petersen upućuje i pomoćni napad, sa Markezine Grede prema Kozjaku. No nekoliko sati prije početka njemačke operacije, prva dalmatinska brigada kreće u noćni napad na taj ključni položaj. Na Brdskom grebenu razvija se žestok okršaj koji traje poslije svanuća. Borbu odlučuje bliska zračna potpora koju Njemcima pružaju Štuke i partizani se povlače sa Markezine Grede. I dok su na grebenu Kozjaka Njemci naišli na prokušanu partizansku brigadu, na pravcu glavnog napada prema Splitu dočekuju ih neiskusni dobrovoljci od kojih neki doslovno ne znaju ni pušku napuniti.
Do početka napada prikupilo ih se oko 1000. Službeno već su formirani u 4. Splitsku brigadu, ali usprkos svoje hrabrosti još su daleko od prave vojne efikasnosti. Obranu koordinira Ante Biočić, načelnik štaba 9. divizije, koje su snage obrane Splita potčinjene. Crta obrane ide od izvora rijeke Jadro preko dominantne Debele Glavice do ceste Klis-Split. Velika prednost za partizane je dobro uvezana mreža kamenih i betonskih bunkera podignutih od strane Talijana za vrijeme okupacije. Sada su u njima miješane posade talijanskih opslužitelja teških mitraljeza tipa Breda i po 4 partizana sa strogim naređenjem da bunkere ne napuštaju ni po koju cijenu. Petersenov napad prema Splitu odvija se polako, ali uspješno. Cijelo jutro Njemci napreduju, neumjetno se približavajući Solinu i rijeci Jadro. Borbeno iskustvo, čvrsta disciplina i kvalitetan zapovjedni kadar vode ih kroz obrambenu vatru. Jaku potporu im daje topništvo sa Klisa i štuke koje u grupama od 6 aviona nadlijeću bojište svaka 2 sata i vrše precizne obrušavajuće napade. Upravo je ta vatrena potpora ono što najviše lomi otpor partizana, djelujući često više psihološki nego materijalno. Biočić ima ozbiljnih problema sa svojim neiskusnim borcima i ponekad ih mora osobno vraćati nazad na položaj. Odlučujući trenutak bitke nastupa kada Nijemci dolaze pred Solin. U tom trenutku iz Splita pristiže 6 lakih tenkova L-640. Dvočlane posade su mješovite, sa Talijanima na mjestu vozača i partizanima na mjestu topnik. Zajedno sa svježim pojačanjem od 250 boraca kreću u protunapad. Nijemci, razvučeni do cijelog Kliškog polja i umorni od teških borbi, gube inicijativu. Petersen uviđa da ne može dalje i povlači snage na Klis. Od sada prelazi u obranu.